U skladu sa važećim pravilnikom o medicinsko-tehničkim pomagalima, govorni softver se obezbjeđuje iz sredstava obaveznog zdravstvenog osiguranja, što znači da slijepe i slabovidne osobe mogu ostvariti pravo na dobijanje govornog softvera za srpski jezik potpuno besplatno. Broj softvera je ograničen, dakle samo 30. I ovom prilikom pozivam naša slepa lica da se što pre prijave. Ovdje će dobiti informacije šta je sve potrebno da bi dobili govorni softver, a pravo na navedeni softver imaju učenici osnovne škole počev od 5. razreda, studenti, zaposlena lica i lica kojima će posebno angažovanje oko govornog softvera pomoći u nekom konkretnom radu. Govorni softver se zaista pokazao kao vrlo važno pomagalo kod slepih i slabovidih lica, samim tim što čuva ostatke vida od naprezanja i oni se u ovom slučaju oslanjaju isključivo na zvuk. Savez slijepih i slabovidnih lica, kao i prethodnih godina, aktivno će i ove godine učestvovati u mnogim sportskim manifestacijama. Krajem ovog mjeseca imat ćemo republičko atletsko takmičenje u Kragujevcu, koje je na nivou države. Početkom sljedećeg mjeseca jula imat ćemo šahovsko takmičenje koje će se održavati u Užicu. Takmičari šahisti i atletičari iz ovog saveza su postizali zavidne rezultate, u kojima prednjače najviše zlatne medalje.